Pionirska i kadetska ekipa muškog odbojkaškog kluba Kikinda odlično je startovala drugi deo prvenstva. Kadeti su u prvom kolu bili bolji od Dunav Voleja i slavili se ubedljivih 3:0. Naredni meč igraju u nedjelju u 12 sati u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin, gde će ugostiti Bečej. Pioniri su sa druge strane savladali Vršački Banat sa 3:0, a u ponedjeljak također u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin igraju 8. kolo od 20 sati i 15 minuta u kom dočekuju Klek. Manje uspeha beleži ženska odbojkaška ekipa. U dosadašnjem toku prvenstva odbojkašice Kikinde nisu obeležile ni jednu pobedu. Da li će se nešto promeniti u 14. kolu vidjet ćemo sutra u 14 sati kada će Kikinđanke na domaćem terenu odmeriti snage sa ekipom Elan Volej i Srbobrana. Podršku domaće publike ovog vikenda imaće i košarkaški timovi sa teritorije grada koji igraju 16. kolo druge lige Sever. Velika Kikinda dočekaće Novosadskog kadeta sutra od 18 sati u hali Jezero. Na istom mestu, dan kasnije od 19 sati, Bašajitska Vojvodina bit će domaćin Tisi iz Bečeja. Podstaknuti pobedom protiv tima mladosti od 17:13, vaterpolisti Žaka sutra putuju u Valjevo gde će odmeriti snage sa Valisom. U pitanju je 7. kolo prve B lige. Prednost poznatog terena neće imati ni stonoteniseri Galatske koji igraju posljednje kolo prve lige Srbije. Oni će sutra u Novom Sadu odigrati utakmice protiv Vojvodine 2011. U dosadašnjem toku prvenstva Galatska je zabeležila 4 pobjede i isto toliko poraza.